što posao za tebi da li Prvi put Prvo i mnogo sreće. Što posao? Čemu je bilo? Daj, kako što vam pušim prvo. Što se radilo za Много volio se moram da predstavi. Ja, već bi rekli. Koliko godina? 24. Velik si, Gospodi, i čudni se Tvojite dela. I nijedan zbor ne je dovoljan da gi ispeje Tvojite čudesa. Velik si, Gospodi, i čudni se Tvojite dela. I nijedan zbor ne je dovoljan da gi ispeje Tvojite čudesa. Velik si, Gospodi, i čudni se Tvojite dela. I nijedan zbor ne je dovoljan da gi ispeje Tvojite čudesa. Cel narod mi se sobra dolu pristanište. Krst od kje se frla za Hristov krštenije. Gospodi, sveto sino, leče so vino, pesna ti pej menije, zavoj Jordanije. Vodici praznik golem, naši otkoren, dušama sila mija, vo sveta Sofija. Narode makedonski, ti porti otvori, za krst oddani dojdi, naš dom da osveti. Gospodi, sveto sino, leče so vino, pesna ti pej
sino, lepše so vino. Pesna ti pej menije za voj Jordanije. Vodici praznik golem, naši otkoren. Duša vesilja mijam, vo sveta Sofija. Velik si Gospodi, velik si Gospodi, i čudni se tvojte dela, nijedan zbor dovolen da ispe tvojte čudes. Velik si Gospodi, i čudni se tvojte dela.